Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna hamdalillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وسيده من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju došli do ajeta ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أي ما لبيتشي nepravednika od onoga koji brani da se u Allahovim džamijama ime njegovo spominje i koji radi na tome da se one opustoše. Takvi bi trebali da u njih ulaze samo sa strahom, oni će na ovom svijetu poniženje doživjeti, a na drugom ih čeka patnja velika. Mi ćemo večeras govoriti samo o ovom ajetu. Nećemo početi s narednim ajetom, pošto naredni ajet zaslužuje jedno pojašnjenje, možda malo potraje, tako da ćemo zaustaviti se inšallah ta'ala na večeras na ovom ajetu, pa nećemo duljiti. Omen avlemu, a ko je nepravedniji? Ovdje je došlo upitno, a ko je nepravedniji, što znači nije niko nepravedniji od šta? Od te osobe koja čini djelo koje je već spomenuto u ajetu. Nije niko nepravedniji. Ko brani Allahove kuće? Naravno, islamski učenjaci imaju različita mišljenja kada je riječ o mesadžidullah koji su ovdje spomenuti, Allahove kuće. Neki kažu da se odnosi na Bejtul Makdis, a neki kažu da se odnosi na Kaabu. Ali je spomenuto u množini radi vrijednosti Kabe, zato što je to kibla muslimana, pa je došla množina. A u principu cilja se šta? Jednina. Kako jednina? Cilja se jednina, zbog govorimo o Kabe. Smo sad kazali, cilja se Kaba, a došla je Allahove kuće. Cilja se Kaaba, a spomenuta Allahove kuće. Pa nije Allahove kuće, nego Allahova kuća. Ali je spomenuta u množini zbog veličine i mjesta koja Kaaba, koju Kaaba uživa, šta u srcima? Mu'mina, tako? Pa je spomenuta, znači, u množini. U protivnom kažu, neki kažu ne, ciljaju se, općenito sve, ciljaju se džami. Pa se razilaze, znači, povodom čega je, šta se cilja, je povodom čega je objavljen ovaj ajet. Zašto je objavljen? Zbog čega je uzvišen Allah objavio ajet? Neki kažu da je objavljen povodom Buhtonesara koji je opustošio Bejtul Makdis. Kaže Ibn Abbas, rahimehullahu ta'ala, objavljen je povodom kršćana koji su zabranili jevrejima da koriste Bejtul Makdis, da se u njemu mole. Iako govore da kod njih Bejtul Makdis predstavlja, znači, odabranu svetu džamiju i sveče tome, ali su zabranili, znači, jevrejima da tu dolaze, pa su je, kaže, na takav način opustošili, a navelo je na to sve neprijateljstvo koje su gajili prema jevrejima. Pa su ga, kaže, onda opustošili posredstvom Buhtonesara Babilija, jedan vladar koji je bio u Babilu u to vrijeme, pa su opustošili ga i kažu da je tako ostao opustošen do vremena Omara radijallahu ta'ala anhu. Neki učinjaci kažu ne, ovim se cilja to što su zabranili mušrici pristup poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i njegovima sahabima kada su krenuli da obave umru u godini Hudejbije. Kažu time se cilja ta zabrana koju su nametnuli ili da su zabranili da priđu.
Međutim, ispravno je da se ovaj ajet odnosi na sve džamije. Jer je općenito spomenuto وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهُ مَسَاجِدَ اللَّهُ Pa je spomenuto Allahove džamije. Bilo kakvo ograničenje bi trebalo dokaz. A dokaz ne postoji osim pukom mišljenjem. A ograničiti ajet pukim mišljenjem suprotno njegovoj spoljašnjosti nije prihvatljivo. Pukim mišljenjem. Znači moralo biti ili da eventualno potvrđeno da sahaba koji bi ovaj mogao to preneti, da bi se to moglo preneti od poslanika, sa osram je da mogu imati propis hadisa i sveče o tome, u protivnom puko mišljenje ne može ograničiti znači značenje općeg ajeta. A, opustošiti ili uništiti jednu džamiju može biti na dva načina. Može biti u stvarnom smislu, kao što je uradio Buhtunesa, koji je došao, znači, i kaže se da je opustošio Bejtul Maktis i da je čak, da su bacili čak u njega i neđast. Buhtunesa Rumi, a da je tako postupio, da je zapalio Tevrat, a zarobio mnoge žene i djecu i onečistio džamiju. Pa je to stvarno, znači, uništenje džamije. A može biti i nešto što liči stvarnom uništenju, iako ostanu zidovi, izgled džamije ostane, onakav kakav jeste, ostane građevina, međutim, spriječe se ljudi da klanjaju u džamiji. Nemaš pristupa džamiji. Ili ako ulaziš u džamiji, je li tako, on te, šta? Posmatra i piše ime da si bio u džamiji. To je pustošenje džamije. Kad ti ne smiješ doći u džamiju, jer ćeš sutra biti pozvan, a te da ima, braćo, zemalja, gdje kad odeš u džamiju, bivaš pozvan i ispitivan. Gdje si, šta si, pusi, pa dođi, pa se javi, pa lijevo, pa... Znači, odeš u džamiju i navukao se belaj, veliki našto u određene džamije, ako odeš u određene mjesta, navukao se belaj za život. Pa da znate samo kakvim blagodatima živite. Možeš otići klanjati gdje hoćeš, niko te ne dira, ali tako. Ljudi imaju, znači, veliki problema što se toga tiče. Pa je opustošiti džamiju, ne dozvoliti da džamija ima ulogu u društvu koju treba imati. Nije džamija da se obavi samo u njoj namazi, jeste prevashodno je rad namaza, to je prvenstveno, definitivno. To je najvrijednije što se može džamija obaviti. Međutim, džamija ima i druge, znači, ovaj, uloge koje se ne smiju zanemariti i zato pripravljanju džamije prije nego što dođe bager i zakopa temelj, treba uraditi šta? Onim? Odrediti kevu. Da je, definitivno to še. Ne možemo stavati. Allah te poživi. Ali to sve može sanirati. Treba naći imama. Za džamiju. Imam. Imam znači da bude u džamiji, da može udovoljiti potrebama džematlije. Da je tu da ih podučava, da je tu da im bude na usluzi, da rješava njihove probleme, da znači da imam bude, jer braću, džamiju lahko napraviti. Naš narod voli grati džamiju. Dođi kazda je za džamiju, brzo će džamija nići. Vole džamiju. Ali nije time postiglo cilj u potpunosti, da se napravi samo džamija. I da se lijepo uredi. Imam je bitniji od bilo čega u džamiju. Da može, znači, udovoljiti, pa ti postavi čovjeka koji nije znači adekvatan da bude ljudima imam, niti može ovaj rješavati njihove probleme, niti odgovarati njihova pitanja, slično tome, nije džamija znači dobila svoju pravu ulogu, iako ne kažemo da nema vrijedno, da nema jel tako ovaj koristi u takvoj džamiji, Bože sačuvaj, međutim džamija mora znači biti više od toga. Pa se džamija znači može opustošiti na različite načine, kažemo najgori način do opustošenja je da se ne dozvoljava da se u njoj uspostavi namaz. Jer ako u jednoj džami nije uspostavljen namaz, da tako, ako je sa džamija, vjerujte, braću, da ima džamija koji se otvara od petka do petka. Vjerujte, od petka do petka je džamija zaključana, samo se otvara za džumu. Nije to, ovaj, time je postignuto nešto od onoga što bitan ibadet, petak, džuma, jeste svakako, međutim, šta je sa ostalim danima? A da ne govorimo, da tako, mektebu za djecu, predavanjima, o bilo čemu drugom, znači,
to je sve, sve su, znači, uskratili ljudima. Kažu neki islamski učenjaci, na osnovu ovoga ajeta, to malikije kažu, da je ženi dozvoljeno da ide na hadž bez mahrema. Naročito ako je sarura. Sarura je žena koja nije obavila hadž nikako. Pa kažu, žena koja nije obavila hadž, dozvoljeno da ide na hadž bez mahrema. Na osnovu ovoga ajeta. I ko je nepravedniji od onoga koji ispriječava šta? Ako ga protumačimo, da se odnosi na šta? Na kjapu, tako. Ko je nepravedniji od onoga koji ispriječava ljudima, je tako, da dolaze u Allahove kuće? Pa kažu, može žena ići na hač šta? Bez. I braće, to je razilaženje kod ehlu sunneta jako. Da li žena može ići na hač bez mahrema? Ne može, razilaženje jako. Ne može biti jače. Među pitanjima koja ulaze, znači, u dozvoljenu vrstu razilaženja i gdje se kaže, ha, jedna je strana pogodila, ima dvije nagrade, druga je strana eventualno pogriješila, ima jednu nagradu, ali je razilaženje, znači, u krugu ehlu sunneta i nema osude u smislu da smatraš nekoga zbog toga velikim griješnikom ili novotarom i da ga izvodiš van okvira, je li tako? To je razilaženje koje... Pitanje je druge prirode kad žena putuje sama negdje, je li tako? Ide ona. Izvod negdje, je li tako? Oko toga je pitanje potpuno drugačije, jer su hadisi poslanika o zabrani putovanja jasni, osim onome ko ne žele da mu budu jasni. Pa Hanefije i Hanbelije kažu ne može žena na hadž bez mahrema. A s druge strane imamo Malikije i Šafije koji kažu može. Gdje je razilaženje? Imamo opće hadise koji brane putovanje žene bez čega? Bez mahrema. Ali imamo ajete, imamo hadise koji naređuju šta? Inna Allahe farada alaikumul hađe fe huđu. Allah vam je tako propisao hađ, pa obavljajte hađ. Walillahi ala nasi hiđul bejti man istata ilaihi sabila. Ajet kojim je propisan hađ. U suri Ali Imran. Pa imamo hadise koji zabranjuju, a imamo argumente koji šta? Koji naređuju hađ. E tu je sad čemu dati prednost. I tu se različe islamski učenjaci. Pa je razilaženje, znači, među njima poznato, znači, od davnih vremena, da li može žena putovati ako je put siguran i sa skupinom jednom koja je pouzdana i sliče tome, da li može, znači, putovati žena, različe se, znači, islamski učenjaci u vezi s tim. Međutim, ima hadis kod Zare Kutnija, kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zabranjeno je ženi da putuje na hadž bez mahrema. Tu više nema šta. Nema mogućnosti, je li tako? Ali hadis daj. Ali se daj. Pa ne može poslužiti kao dokaz, a ne tijema šta i? Hanbelija. Može postoji opći argument. I vallahu alem da bi to moglo biti jače mišljenje. Međutim, Ibn Tejmije je odabrao da može putovati bez mahrema. Može, kaže, bez mahrema, to je tako da je pitanje. Ali u svakom slučaju, ovdje kažu malikijski učenjaci i šafijski koriste ovaj ajet između ostali kao dokaz. Ovaj ajet iz daleka bi možda mogao poslužiti kao dokaz shodno svojoj jasnoći u drugom planu. Jer u redu, znači, ponekad argument može biti jasan, a nije vjerodostojan. A može biti vjerodostojan, a nije jasan. Ovo je definitivno vjerodostojno, ali nije šta? Nije jasno da se radi o toj inicijative ciljala, ali tako odlazak žene na šta? Na hađ. Kao hadis u kome kaže poslanik da će doći vrijeme kada će moći žena putovati odatle, dotle, neće se bojati nikoga osim ovaj Allaha. Putuje žena, znači si. Kaže, vidi, žena može putovati. Fino. Je li hadis govori o putovanju žene ili govori o sigurnosti koja će nastupiti? Nije došao tim povod, nije poslanik obraćao se sami po pitanju ovaj
puta koji može žena preći na ovaj, jel, bez mahrema, pa govori. Pa ako argument nije jasan, ne radi se o toj tematici, onda je sa njim dokazivanje, znači, upitno. Ali mi živimo danas, braću, vremenu gurbeta. I to su živjeli oni koji izbili prije nas. I živjet će oni koji dolaze posle nas. Šta ih čeka da znaju ovaj... Ne bi voljeli doći na ovaj dunjalu. Šta god čovjek da spomenu od propisa, nađe se neko kome je to čudno. I to njemu nešto smiješno, i to njemu nešto vanrazumno, i to njemu nešto po njegovim kriterijima koje on sebi postavio. On je sjedio i onako ičtihadio, postavio nekakve kriterije i sad šta god ko kaže o vjeri, on to propusti kroz svoje kriterije, nešto kako to njemu nešto čudno. Nije on to zapamtio od predaka svoje, nije on to nigdje vidio na ulici, na pijaci, kusreš, kojim se krugovima već kreće, a tako nije to čuo od svoje rana. Pa ispadne tako da čovjek šta god progovori, ispadne čudan. Međutim, propisi su propisi. I uvijek će biti oni koji će prihvatiti, oni koji će odbiti, i bit će uvijek oni koji će smijavati sa mu'minima, a vjernik je, kako kaže Sufjan ibn Ujajne, između onih koji ga hvale i onih koji ga kude. Pa su poslanikom i smijavali se kada je došao, i smijavali se. Kažu čarobnja, kažu lud, kažu ovakav je, onakav je, lijevo si, desno. Zašto govorili? Pa nije ni čudo, znači, da govore nakon toga o ljudima koji pojašnjavaju propise, jel tako, spomeni da muškarac ne smije nositi zlato, bit ćeš negdje na naslovnoj stranici. Džaba te reklamiraju. Samo spomeni muslima, ej, čuj to. Jarab, pa nismo to zapamtili na našim podjeljima, čuj, muškarac ne smije nositi zlato. Otkud vam to? Dobro. I kažu, dokazujemo isto tako hadisom u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la temna'u ima Allah mesajid Allah. Nemojte braniti Allahovim robinjama da idu u džamiju. A ona hoće ići u džamiju. Kuda u džamiju? A ovi moji s desne strane. Kuda u džamiju? Molim? U lokalnu džamiju. Dobro, fino. Dalje, ali još šta? Ma drugo mišljenje. Ovo je Šafi, ima Malik. Govorimo o čemu? Hađu, hađu. Nemojte braniti šta? Allahove kuće. I ona kaže mužu, vidi Mohamede, ja, Boga mi ove godine, ja imam para, baba mi, ovaj, Njemačku je poslao, hoće da ide ja, da idem na hađu. I ona se, a evo ti kaže hadisa, nemoj braniti, nemoj mi braniti Allahove kuće. Pa i to dokazivanje šta? Jer ovaj hadis cilja se upravo to što ti rekao. A to je šta? Lokalno džamija. Jer je Muslima u Sahihu ima hadis od Salima ibn Abdillah ibn Omara radijallahu anhum. Da je rekao, kaže, rekao je poslanik jednom, da je rekao je, kaže ibn Omar, čuo sam poslanika da kaže, nemojte braniti ženama je da idu u džamiju. A tu bio njegov sin Bilal, brat Salim. Kaže, pa je Bilal rekao, kaže, Allahi la nam nahun, kaže, Boga mi ćemo im zabraniti. Od toga ništa, pokvarilo se. Jer žena je tako došla do te promjene. Ajša kaže, kod muslima u Sahiju, kaže, da poslanik sam vidi šta su žene uvele nakon njega, kaže, zabranim me odlazak u džamiju. U vrijeme tabijina. Naravno, riječ Ajša ne mogu biti ovdje ispred hadisa, u redu. Ajša govori da je osjećaj, Ajša je tako čista desetka. I Ajša mjeri po sebi. Tako, ne može biti nikako Ajša, majko naša, ne može biti niko kao ti. Pa je, jedna deređa je pala i odmah Ajša kaže, niste vi za, jel tako, pravit ćete fesad po ulici. I kaže Bilal, kaže zabrančivo. Kaže Salim, pa mu je, kaže, prišao Ibn Omar. Pogrešio što je to rekao pristup Ibn Omar. Kaže, pa ga je izvrijeđao, kaže, tako da kaže, nisam nikad čuo da je nekoga tako izvrijeđao i izgrdio. Jer Srbe u arapskom je vrijeđanje sa grđenje s uvredama. Nije samo puko grđenje, ono da neko nekoga tako
nego vrijeđa ga. I kaže, nisam izgleda tako nego uvrijeđa. Ja ti kaže, prenosim hadis od poslanika i ti meni kažeš zabranit ćemo. Nemojte braniti. Znači, pa su i ovim ajetom dokazivalo, odnosno nisam dokazivalo, znači da treba braniti, ali tako. Jer, kažu, nema razlike između jedne i druge i treće džamije, sve je to isto. Isto tako, ako se napravi džamija pored džamije, džamija ima i pored nje se pravi druga džamija. Pravi se druga džamija da bi se a prva, znači, oslabila, da bi se umanjio broj klanjača u njoj, da bi, a dovoljna je jedna za sve, ova druga što je napravljena, ona će se, znači, ovaj, to će bager završiti. Ruši se. Ne treba džamija tu nikako. Takve zidine ne trebaju, koje razjedinjuju muslimane i muslimansko tijelo, a dovoljna, znači, za broj klanjača, ne treba takva džamija jedna pored druga. Ona druga se ruši. Jer vi znate da su u vrijeme poslanika, sa osvijem, kod bilo mjeseče do Kuba, pored nje napravili drugu džamiju ljudi. Njih 12 diglo se. I napravili su, eto, njima nešto odgovaraju, se napravili drugu. I pozvali poslanika da im klanja u džamiju. Da. Ne može. Džamija, znači, ima jedna gdje vjernici dolaze, gdje klanjaju. Među vjernicima treba da bude nasihat, savjet, tako nešto nije u redu, da se popravi, da se, a nikako znači da se odma tu. Jer mi smo, tako, danas u muslimani, ne postoje veći majstor. I ne postoje ovaj, bolji stručnjaci za razjedinjavanje i razbijanje od muslimana. To se nigdje ne može naći. Ljudi su spremni da u jednoj zgradi imaju dvije džamije. Tereći nekakve inate i tako da. Može se u džami gledati, tjerati inate. Gledaj tamo inate nekakve, moraš gledati. Tjeraj tamo po pijaci, prodaj, kupuj. Nemoj tjerati to po džami i upakivati to u kalop, jel tako, din islam. U svakom slučaju, mi ćemo govoriti više o ovom pitanju u suri Teube. Kod ajeta u kojem uzvišen Allah kaže Ledine tahadu mesečinem dirarenu kufranu o te frikan benil mu'minin. I govorit ćemo ovaj isto u suri An-Nur, u ajetu ti bujuti nebina Allahu, pa do kraja ajeta govorit ćemo inša Allah htjela ovom pitanju ako dođemo do toga. Ovaj ajet ovdje ukazuje na vrijednost namaza. Ukazuje nešto na vrijednost namaza, zato što je džamija, znači, prvenstveno napravljeno najbolji ibadet koji se može obaviti u džamiji jeste namaz, a kada se pustoše džamije, onda se spriječava, znači, taj najbolji ibadet. Svako mjesto određeno za namaz smatra se džamijom. Dok se odredi jedno mjesto i ograniči da je to tu, to je džamija, to je mesdžid. To je mesdžid. I zato bi poslanik, imame Semhudi, ima djelo koje se zove Wafa'ul Wafa, Bi'ahbari Medinet el-Mustafa. U pet tomova je štampano djelo, govori sve o Medini. Ne može biti ljepše djelo. O Medini govori, on je umro 911. hidžreske godine, kada je umro imam Esujuti. On je ovaj, imam Esemhudi, on je imao priliku da uđe kod kabura poslanika sa osaleme i da vidi kako kabur izgleda u stvarnosti. I opisuje to u svom dijelu kako je ušao. Kaže, kad bi poslanik bio na putu, kaže, on bi ograničio sebe jedno mjesto gdje će klanjati. Odsjedne, ovdje odmaramo od danas do sutra ujutru. I odmah se ograniči jedno mjesto zašto? Za džamiju, tako. Odmah se ograniči mjesto za džamiju. Pa kada se ograniči mjesto za džamiju, svako može prići, to ima propis mesečida. Tim, ako ti u svojoj kući napraviš džamiju, što je sunnet, pohvalno da čovjek ima u svojoj kući, da ima džamiju. Da ima jedna soba koja je, šta? Mesdžid. Nema u njemu džume. Nema u njemu mesdžid. Tu je, ljudi dolaze, tu se klanja, ali tako? Jer ponekad tako klanjaš u sobi, ovaj, dijete, televizor, radio, ne znam, internet, konekcije,
Hoćeš da imaš svoj mir da klanjaš. I zato imam, Ebu Davud ima u svome sunu naslovio je poglavlje, kaže teđmiru el mesađid elleti fil bujut. Mirisanje, ukrašavanje džamija koje su u kućama. I to je bilo poznato po selu. Međutim, ako ti imaš tu džamiju u kući, ali je nisi otvorio za ljude, ona nema propis mesečina. To je za tebe lično. Dok je otvoriš s druge strane, izbiješ vrata da mogu ljudi dolaziti da klanjuju, tako dalje, odmah dobija se šta? Poseban, jer to bilo nešto privatno za tebe, znači da ti tu obavljaš, znači namaz, ti i tvoja porodica. Ulaike ma kane lehum en jedhuluha illa khaifin. Takvi ne bi trebali da ulaze u njega, u te džamije, osim sa strahom. Njima na dunjaluku pripada poniženje. Poniženje, ako je vezano za Bejtul Maqdis, za Kaabu, onda time što će ona biti, znači pripasti muslimanima, da će svi kipovi koji su u njoj biti porušeni i da se neće obožavati, nego uzvišeni Allah i da neće ljudi tavakti oko Kaabe, nego samo uzvišenom Allahu čineći njemu ibadet. Dodat ćemo još nešto vezano za ovaj ajet. Nakon što je uzvišen Allah azzurđel govorio o jevrejima i kršćanima, kako kažu jedni za druge šta da su, ni na čemu. Okaletil jehudu lejseti nesara ala šeji, okaletil nesara lejseti jehudu ala šeji, bohom je tpunan kitan. O jedni drugima, tako su se tako častili. Niste vi, kaže, to što ima, vi ste ni na čemu. Ovi kažu, ma vi ste ni na čemu. Pa su se razišli po pitanju objave. Došlo je do promjene u objavi. Pa je to pocijepalo. Pazite. U ome umetu, je li došlo do problema kada je riječ o samoj objavi? Nije. Ništa promijenio. Nema izmjena, nema različitosti, nema nikakvi, sve je kako jeste. Ali gdje je problem? U našem umetu. Problem u našem umetu u tefsiru. U shvatanju i razumijevanju, te u ilu. Što su znači određene skupine, tefsirile i tumačile onako kako to nisu činile prve generacije. Pa je tu došlo do razilaženja i to nas je šta? Pocijepao. Šejhul Islam Ibn Tejmije ima djelo koje zove Minhadžus Sunan Nebavi. On je u petom tomu, mislim da je ovakvih 10 dijelova štampana ova knjiga, petom tomu, na 260. strani, kad je spomenuo ovaj ajet i kažu jevreji nisu kršćani ni na čemu i kažu kršćani nisu jevreji ni na čemu, rekao je sljedeće, prevešću vam, samo neću čitati na arapskom tekstu zbog vremena, da prevedemo samo šta je smisao šta je rekao Šejhul Islam. Kaže, kada je spomenuo neke skupine koje su skrenule tako od muslimanskih skupina, kaže, pa Haridžije kažu šijama, vi niste ni na čemu. Kaže, šije kažu Haridžijama, niste vi ni na čemu. Kaže, kaderije koje negiraju, kažu, a onima koji potvrđuju, kaderima koji potvrđuju, kaže, vi niste ni na čemu. A kaderije koji potvrđuju, kažu, kaderijama koji negiraju, vi niste ni na čemu. Kaderije, imate kaderije koji negiraju. To su kaderije u pravom smislu reči koji negiraju kader, pa su nazvani pogrdno kaderije. A imate s druge strane kaderije džebrije, koji je sve kader. Znači, kod njih, šta god da se desi, ne možeš čovjeka ni za što koriti. Ušao jedan od njih i našao svoga slugu sa ženom u krevetu. I uhvatio ga za vrat, samo da ga, jel tako, kaže, stani, kaže, Allahov kader, boj se Allah. Kaže, vallahi, kaže, rekao si riječi, kaže, koje su mi draže, kaže, nego zemlja i ono što sadrži zemlja, kaže, idi, kaže, slobodan si. Pa ga oslobodio. Tako. Oslobodio da ga ne bi ponovo zatekao sa suprugom. To je shvatanje kadera. Grijesi se pravdaju čime? To je šejtanski put. Mi smo zadovoljni kaderom, ali ja sam zadovoljan kaderom,
a nisam, brate, zadovoljen tim tvojim postupkom koga sad ovdje uradio. Komšiju si, ne znam, nasrnuo na komšiju i kaže, ali kaže, kader, da Allah nije odredio, ne bi bilo. Tačno, mi smo zadovoljni kaderom, oko toga nema spora nikakvog. I moramo biti kakav god da bio. Hajrihi o šarrihi, jel tako? A nisam zadovoljen tvojim postupkom. Jer ti Allah te obrani to što si uradio. Pa se ne može pravdati. Pa ovi kažu ovima, vi niste ni na čemu. Ovi kažu ovima, vi niste ni na čemu. Pa se tako, tako časte. I tako se. Kažu u ajdije, kažu murđijama, kaže vi niste ni na čemu. A murđije kažu u ajdijama, kaže niste ni na čemu. U ajdije su oni koji preferiraju u ajd nad vadom. Preferiraju kaznu nad nagradom. U to ulaze i haridžije, ulaze i muatezile, sa svim podskupinama koje imaju u tim sektama. Jer kod nje ko uradi veliki grijeh, on je šta? On je u džehennemu. On je završio svoje. Pa su oni u ajdije. To je suprotno murđijama. Murđije su na drugoj strani koji kažu šta? Bereke. Ništa. To kad kažeš la ilaha illallah, nešto ti najgora skupina njihova kažu nešto ti sa, nešto ti kažu nešto ti vjerovanju grije. Ti kad kažeš la ilaha illallah, to je to. Jer kaže, iman, ne može se iman dijeliti, nema tog dijeljenja. Iman je komplet, ja ga imaš, ja ga nemaš. A dok je rekao la ilaha illallah, može. I uzviše neka Allah kaže u Kur'anu, fesabehumullahu bima kalu. Pa je Allah nagradio za ono što su kazali. Kazali riječ teuhida. Pa je nagradio za ono što šta? Kazali, ne uradili. Pa uzmu jedan ajet, njime dokazuju, tako? Uglavnom. Pa su oni suprotni čemu? Vajdije i murđije su dvije krajnosti. Pa jedni drugima govore, tako vi niste, inače. Potom kaže šehol stan, kaže, a ima, kaže, i onim koji se pripisuju sunnetskim skupinama. Kaže, ima takvi koji, pa je onda spominjao šta govori druge, pa čak kaže i u samim, kaže, mezhebima, ponekad se, kaže, može naći takav pristup, kaže, a obaveza je ljudima koji vjeruju Allaha i u sudnji dan da preferiraju riječ uzvišenog Allaha i riječ poslanika sa osreme i da kaže, cilj im bude, znači, da obožavaju svoga stvoritelja i da mu druga, znači, ne pripisuju. I ne treba, kaže dalje, ne treba čovjek nikada da, ovo prevodim u smislu, znači, što je šejh sam im kazao, rekao ovdje, napisao, ne mora, znači, biti doslovan prevod, nego, znači, smisao i smisla nećemo izaći definitivno. Kaže, čovjek ne može se pripisati, kaže, ne treba biti pristrasan jednom čovjeku pona osob, nikome osim poslaniku, sa osam. Niti jednoj skupini. Niti jednoj skupini. Jer jedna skupina može biti, ne znam, određena skupina, ne znam, malikijski mezheb, svi se složili malikije da je to tako i tako kod njih. Mora znaš da su oni pravi. Ne mora znaš, jel Hanefije i Šafije, Hanbeli su kazali suprotno tome. Ne mora znaš da ste u pravu. Možete lako biti da niste u pravu. Kaže, za razliku da ashaba. Ako se ashabi, kaže, slože na nečemu, kaže, neće složiti nego na istinu. Jer to je onda, o čemu se radi? Šta je razlika između toga da slože ashabi, da slože malikije? Eto, pošalju vam ovako pitanje dole iz Tunisa, pošalju pitanje ovdje u Bosnu, odgovorite nam. Ajde, budete. Ashabi slože, onda je motivator. Kucnuo se na vrata. Traći temelj. Ashabi su učili sa poslanikom. Šta je? Ashabi su učili od poslanika. Lijep, odlično, fino, tačno ispravno. Postiže se konsenzus. Bravo, ovo hoćemo. To je jedinstven stav, gotovo, to je u tom vremenu završena priča. Ali maliki, ako se slože, odmah Hanefija se vam bune, i Šafije, i Hanbelije, kažu, mi se nismo složili. Nema konsenzusa. Pa kad se slože na nečemu ashabi, to je završeno, zato se ne smije kazati. Ako se ashabi na nečemu postigli jednoglasan stav, ne smije se nakon toga kazati suprotno njihovom mišljenju. To je završeno. Ako imaju tri mišljenja, od tri mišljenja možeš odabrati jedno. Ali da ti dođeš sa četvrtim novim mišljenjem, što to znači? Da ashabi nisu razumjeli. To ne može. Osim od ashaba ne prenosi ništa po tom pitanju, nema, pa došlo nakon toga generacije, ili nema konsensusa među ashabima, to je onda pitanje tako otvoreno. Pa kaže, treba njih ovaj. I zato kaže ovdje šejh Islam, kaže, i ashabi se nisu složili, kaže, nego na istinu. A ja kad bi imao pravo, a nemam pravo, ja bih uz ovo dodao još nešto. A tamo gdje su se razišli ashabi, tamo je razilaženje dozvoljeno i nema smetnje u tom razilaženju.
Razišli se Ibn Abbas i Ibn Omar. I kod ashaba poznato, na jednoj skupini imate 4-5 ashaba, na drugoj skupini imate 4-5 ashaba u određenom pitanju, znajte, to je to dozvoljena vrsta razilaženja. Potom je šejh sam prije govorio o ovom pitanju, nije cilj znači da spomnio sve što je rekao, cilj nam je bio samo da kažemo da je nas, da smo mi naš umet pocijepali ponekad, i ovo se često nađe u ljudima koji znači pristrasno sjede, bilo da slediš svoga šejha, da slediš svoga imama, bilo koga, da čovjek pristrasno slijedi i da njime znači negira sve drugo. Nema smetnje da ti odabereš mišljenje koje smatraš ispravnim, da slediš onoga kome vjeruješ, što nije sporno, nije upitno. Međutim, ne treba biti isključiv pa smatrati samo da si ti na džadi i niko više mimo tebe. Ono što sam ja, to je to i mimo mene nema ništa više. To je isključivost koja nije bila poznata, znači čak niko da sahaba poslanika. Ne, nije bila poznata, znači jer su oni su imali najviše pravo na tu isključivost, zato što su šta direktno slušali od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Pa je ovaj umet razjedinjen čime? Teuilom, tefsirom, tumačenjem, pristupom. Jeste. Ajde, općenitost Kur'ana je takva da ponekad daje prostora ljudima da iziđu pa da svoje voljno znači nešto tumače. Naravno, ako nema o tome vjerodostojnog tefsira od poslanika Salosene, onda ta su vrata još više otvorena ljudima koji ne žele da slijede ono što su kazali ashabi i tabini i generacija nakon njih. Pa je to pocijepalo nas već u ranom vremenu. To je počelo u vrijeme Osmana radijallahu i onda je kulminiralo u vrijeme Alije, kad je riječ o ashabima, jer se tad pojavljaju šije i haridžije i znači ashabi su imali velike nedaća i problema čime. Tepujilo. Tim tumačenjem je razumijeno. Zato što su odstupili od tumačenja i razumijevanja koga? Ashaba. E baš tako. To je bio problem. Nigdje to nije bio problem. Da ste se zaustavili. Živi bili jedni i drugi. Na onome čemu su bila ashabi, nikakvih problema bilo ne bi. Međutim, kada čovjek dođe sa svojim nekakvim posljedom, i zato, braćo, islamsko znanje se prenosi s generacije na generaciju i ne može se samo učiti njega. Ne, ja sam sve kupio veliku biblioteku, Boga mi plao sam puno para uložio, ja povazdan sjedim i listam. Fino je to, listaj ti ćeš se okoristiti, to je fino. A ne može biti osnov tvoga znanja živi bio samo knjiga. I ti čitaš, i ti učiš, i sam ti to analiziraš, i ti to sam sebi krojiš, jel tako? Ne. Mora biti, znači, da to ide sa generacije na generaciju i tako se je prenosilo i drugačije neće znači, shvatiti razumjeti ispravno, a negiramo, znači, da je knjiga sigurno jedna velika osnova za učenje, međutim, ne smije biti osnovni, znači, taj jeli, izvor čovjekovog znanja. O men azla u mime mene amesađi da Allah. Ko je nepravedniji od onoga koji brani Allahove kuće? Nema, kazali smo, nema vjerodostojnog hadisa koji govori o povodu objave ovoga, zbog čega objave. Kazali smo, Bejtul Maktis, kažu neki da je šta? Kaaba. Neki kažu općenito sve, to je ispravno mišljenje da je općenito, to je odabro imam Kurtubi, rahimehullahu ta'ala, da je to općenito od džamije. Ima čak mišljenje da se radi o mesridu Ebu Bekra, Sidika, radijallahu ta'ala. On je imao džamiju u Mekki i kad je ošao u Medinu, ovi je devastirali. Zajedno. Kažu, neće. Kad se otišao, neće ništa više imati. Međutim, to su samo mišljenja. To su mišljenja kojih ima i mišljenja treba poštovati, treba ih cijeniti, ali ne mora znači da je svako mišljenje šta? Jako, ispravno, to ne mora značiti. Neki kažu da se ovo odnosi na primjere na Hudejbiji. Sulhul Hudejbije, da je ovaj ajet vezan za ashabe koji su došli i kojima su mušrici kazali, nećete ove godine u Meku. Hajde, Muhammede, da dogovorimo da nećete u Meku. I poslanik samo pristane da dogovori sa njima šta, da neće, znači da neće ući u Meku. A Hudejbija je bila posle Hendeka. Hendek. A Hendek su bili najteži momenti koji su proživjeli ashabi poslanik sa osnovu. Po kuranskom slovu. Izđa'ukum min feukikum, wa min esfele minkum,
وَإِذْبَلَغَتِ الْقُلُوبُ وَإِذْزَاغَتِ الْبْسَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. Kaže, kad su vam došli sa svih strana i od ozdo i od ozgo, kaže, kad su vaša srca do ključnih kostiju došli i vaši pogled je razrogačen i ostali. I kaže, Allah, ste svašta pomišljali. Možete li zamisliti, braćo, tog stanja u kome su bili ashabi, da je po njihovim srcama počelo kolati? Kakva su to iskušenja bila? Kaže, to je bio iskušenje veliko bilo za vjernike. I kaže, istinski su uzdrmavani. Ali uzvišen je Allah iskušao brda. A brdo, kada njega natovariš, može podnijeti. Da smo, ne daj Bože, mi koji slučajem bili tu. A, kada je rekao Huzejfe, jedan ashab, rekao bi, makod muslima predanje, kaže, ovaj rekao, pris Huzejfe, kaže, joj, ovaj tabin priča za tabin, među ashabima. On sad uči ashabe kako, jeli, kako bi to trebalo sada izgleda. Kaže, ja da sam bio u vrijeme poslanika, ja bi se istinski, kaže, borio. Ja bi bio borac, pričao bi se o mene. Kaže, Huzejfe, kaže, ti bi bio, kaže, kaže, bili smo s poslanikom, sa osrame, kaže, kada je bila bitka na Hendeku. Pa je rekao, kaže, ko će, kaže, ustati i donijeti mi vijesti od neprijatelja, kaže, bit će sa mnom u džennetu ovako. Kao ja, kao ova dva. Kaže, niko se ne javlja. Može zamisliti? Kaže, niko se ne javlja. Kaže, Huzejfe, kaže, pa sam se počeo u predajima, predaja kod imama El-Bejheke u njegovom dijelu Delajlon Lubuva. Kaže, pa sam se počeo, kaže, spustati prema zemlji, kaže, da me ne vidi. Lavislama. Kaže, spustao sam se prema zemlji, kaže, da me ne vidi. Srca do ključnih kosti, hoće srce iskočiti iz prsa, od hala i stanja u kome se muslimani nalaze. Hajde dženneti, hajde samo donesim vijesti, odi pogledaj, imaš džennet. Ima li ko dobrovoljno da mimo mene? Naravno, tako, možda kod vas neki sad kola, Boga mi učinu da sam bio, ja, ne bi razmišljao. Bez dvojbe ja bi, ruka bi bila gore. Allahu poslaniče, evo me. Ne bi Boga mi bio. Baraš se. Kogod da si. Baraš se. Ako nisu lavovi mogli, pa ne mogu ni tigrovi. Nećemo kazati znači, ne mogu niti igrati. Kaže, ustani Huzejfe. Ustani, kaže Huzejfe. Kaže, gotovo je, kaže. Sad kad me je prozvao, nema. Pa je otišao dalje, spominjem priču, imate kod muslima u Sahihu, pogledajte u prevodu. Znači, podijeli su teret veliki. Kude bila bitka na Hendeku, bila najteži moment, pa je poslanik konsultovao se sa Selmanom, radijallahu ta'ala anhu, pa iskopali su Hendek, jel tako? I to je bilo nepoznato za mušike, prvi put su naišli na takav način odbrane, i pa je to ostalo poznato, tako, Hendek od dole ide, ima džamija izgrađena, jel tako, tu u blizini, iako, koliko znam, da nema nikakvih više tragova samog kanala, da je to zatrpano pitanje, da li se uopće zna, zna se gdje je bio, ali nema kanala. Zna se gdje je bio, ali nema kanala. Znači, uglavnom nema više tragova, znači kanala i tako dalje. Uglavnom, to je ovaj, bilo nešto novo, nešto je novo bilo za mušrike. Dobro. Sulh na Hudejbiji, ili to primire na Hudejbiji, je bilo od najljepših poteza koje je povukao poslanik, a sve poteze koje je povukao su bili divni i lijepi, ali to je bilo među najljepšim koje je poslanik, sa osaname, učinio. A, jer, braćo, muslimani su imali neprijatelje sa sjevera, imali unutar Medine, imali na jugu. Ne možeš otvarati frontove svugdje. Tako. Pa je poslanik htio da napravi primirje na Hudejbiji sa Arapima mekanskim. I nije daleko kazati, možda nije daleko kazati, da je poslanik izišao na Hudejbiju samo da napravi primirje.
da mu je to bio osnovni cilj da napravi šta? Ni to nije isključeno. Nemamo za to dokaza, to može biti tako nešto za razmišljanje. Ali može biti da je samo krenuo da to uradi. Jer je pretpostavio da mu neće da dođe u Meku. Ali je napravio nešto što je muslimanima više koristilo, sam je umro u tom vremenu. Pa je potpisao sa njima sporazum o primirju. I naredne godine dolazimo i to u redu. Pa je isključio neprijatelja odakle? S juga. Pa se mogao posvetiti neprijatelju van Medine i neprijatelju Medine, dok nije riješio taj problem, i onda mogao nakon toga za kratko vrijeme doći u Meku kao pobjednik. Znači, to je mudrost. Bez ikakvih komplikacija, bez ikakvih napraviš čovjeka, a Arapi su u to vrijeme bili, kada napravi ugovor i dogovor i potpiše, nema kršti primirje. Jer ostaje nakon toga kroz generacije da spominje, ne, kaže, to je sin onoga što je prekršio, ugovor koji je dao riječ prekršio, on je slagao i ostaje, znači, to mu je crna mrlja na njegovim leđima i na čelu, uvijek će biti poznati po njoj. To Arapi kad se dogovore, znači, jer kod Arapa to poštenje, hrabrost, dogovor da ispuni ono što je kazao, da ne laže, to su bile osnovne, to, tim osobinama se krasili mušicu Mekke. Hrabrost, to koji nikad nije bilo upitno. Kada je jedan mušik pogodio Amidžu, Ebu Musalešari, Abdullah ibn Kajsa, pogodio ga u koljeno. Kod muslima u Sahihu ima predanje. I kada je pogodio, ovaj krvario, on je iskrvario, umro je toga. Pa Ebu Musa uzjehao, kaže, Amidža, ko je to uradio? Kaže, onaj tamo što bježi. Pa sad kaže, uzjehao konja iza njim. Gonim ga, ga ne mu kaže, stići. Pa kaže, ja iza njega, kaže, pa mu kažem, čekaj me. Neće on, na svojim putem. Kaže, stani, kaže, zar nisi Arap? Znao Musa gdje će pogoditi. Kaže, odmah je, kaže, ukopao konja. Jer to je gotovo. Tad se mu dirnuo, znači tamo gdje nisi smio dirnuti. I gotovo je. On je znao i za njega ide lav. Lav Islama ide. Znači ima da, dok ga pogleda ova, ima da se sledi. Ali nije to bitno. I život ide, ali ja sam Arab. Ja se ne bojim, ja nisam kukavica. I stao i tu gdje je stao, tu mu je i bio igro. Ali imali su, znači, ta nekakva šta? Svojstva pohvalna pri sebi, Arapi, koji nisu ovako nije odricao tih svojstava. I kada su napravili sporazum, Allah je poslanik znao da su oni šta, da je miran od koga. Pa je to, znači, bilo, jer, braćo, nije to bilo sami taj dogovor na Hudejbiji. Poslanik je izišao, došli, potpisali, kaže, evo, potpisujemo sa Muhammedom, Allah i poslanikom, kaže, Bogom, da smo znali da si poslanik, ne te, kaže, ganjali, ne bi da se s tobom, ne bi se obratovali. Nećemo, kaže, izbrište. Kaže, Ali, kaže, briši poslanika, kaže, neće, ja to ne budem brisao. Moja ruka neće brisati, ja svjedočim Muhammedu Rasulullah i sad da ja brišem Muhammedu Rasulullah, nikada. Pa je poslanik, kaže, gdje je to, gdje je napisano, pa je to poslanik precrtao, obrisao, kaže, pište, od Muhammeda ibn Abdullah. Pa su spojili. Ali, došao je najveći lav, Omer. Kaže, Allahov poslaniče, kaže, jesmo li, kaže, na istinu, on na batinu? Kaže, jesmo. Zašto, kaže, prihvatamo takve bezvrijednosti u našoj vjeri? Oni nas zaustavljaju ovdje, mi nećemo obaviti umru, vrate nas sa pola puta, tako nas ponize. Omer bi šao i on bi to dole, jednako, riješio bi on to umjeti na svoj način, kako zna, svojom metodom. Kaže mu poslanik, sa osam, kaže, video mene, kaže, ja sam poslanik. I ja mu nisam, ja, kaže, Allahu poslanik, kaže, ja mu nisam nepokoran. Kaže, Allah me neće, kaže, ostaviti. Allah će me, kaže, Allah će me pomoći. Kaže, pa dobro, Allahu poslanik, fino, zar, kaže, nisam rekao da ćemo tavafiti. Kaže, jesam. A jesam rekao da ćemo ove godine tavafiti. Pa, kaže, nisam. Ne može Omer. Omer ne može progutati da njemu dođe iz Mekke neko i da njemu postavi nekakve uslove, nećeš ti to. Ode Omer kod Ebu Bekra. Ebu Bekra kaže, šta je ovo? Kaže, zar nismo na istini, zar kaže, nisu na batilu? Zašto, kaže, prihvatamo ovakve bezvrednosti u našoj vjeri? Kaže, Omer, kaže, on je Allahov poslanik. Kaže, nije nepokoran Allahu, Allah ga neće na cjedilu ostaviti, pa neće na cjedilu ostaviti. Allah će ga pomoći. Kaže, dobro, ali kaže, za nam nije rekao da ćemo tavafiti, ali kaže, jel ti rekao da ćeš tavafiti ove godine? Sve isto ponavlja kao što je rekao
poslanika. Zašto Ebu Bekr bio Ebu Bekr? Omer jeste bio lav, to je... Ali Omere, kad dođeš pred Ebu Bekra, iako si bio lav, tad prestaje, jel tako, snaga lava pred Ebu Bekrom. Kaže, jel ti rekao, kaže da ćeš ove... Nije, to je to. Posle mu Omer okrenuo, gotovo. Znači, bilo nezgodno. I onda rekao poslanik, a sad kaže, ustanite, kaže, idite, kaže, zakoljite kurbane i obrijte glavu. Da se oslobodite čega? Ihramski zabran. A niko neće. Niko ne ustaje. A sahabi ženi Mekke. Tu se proradila šta? Emocije. Hoćemo u Mekku, to je naše. Pa mi smo, pa sahabi su braću voli. Znate da su sahabi spjevavali stihove da kada je neko čuje, kaže, ovaj je poludio. O Mekke. Koliko smo valjeli Mekku? I odete iz svoga mjesta, dole neko iz pazara, dođe u Sarajevo. Tri dana i već sanjava dole pazaru, dole ćevape i osjetiš tu nostalgiju, jel tako? Oni su došli iz Meke, centar, najbolje mjesto, najdraže mjesto Allahu, i otišao u Medinu i sad neko dođe na pola puta, kaže, vrati se. I... Znači, nisu ušli šta? Te godine, znači, oni nisu ušli u Meku. Nego se trebali, znači, osloboditi hrama i vrati se u Medinu. Hajte, kaže, slobodite se i hrama i zakonite kurbane, obrite glavu, niko ne ustaje. Tri puta to ponavlja, niko ne ustaje. Ovo imate u predaju, imate kod Buhari u Sahihu, u Kitabu Šurut. Nađite njegovu predaju, ovaj, u Kitabu Šurut, broj je 2731. Počitajte ovu priču o Sulhu Hudejbije, to je tako lijepa, tako je poslanik, tu se vidi, znači, njegova dalekovidnost kao lidera, kao vođe muslimana u to vrijeme, sallallahu alaihi wasallam. Pa niko nije ustao. Sjede. Pa je kazala, ušao je kod Umu Seleme i kaže svojoj supruzi, kaže, vidiš ti, kaže, ovaj, šta nas je snašlo? Kaže, alo poslanič, kaže, ništa ne priča. Izađi, kaže, napolje, kaže, i sjedi, kaže, neka te neko obrije, kaže, iza koliko dva. Pa je izišao tako u radio, kada su to uradili, a sahabi dok se nisu poubijali nakon toga ko će koga prijeti, ko će kod vane. Jer treba neko da šta? Da taj prvi korak napravi, da bude on, jel tako, ovaj uzor u svemu tome, pa kad su videli to poslanik, čini, odmah su, ovaj, jel tako, jer su uvijek galjna, zakoljite kurbane, ma je stalo poslije, mi voljeli to, ako se to može kako Meku raditi. To dole uradimo, da to ovdje niko, jel u redu? Pa su, ovaj, pokorili se poslaniku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uglavnom, kaže većina učenjaka u Fesira, kako spominje Ebu Hajjana Lendarusi, u svom djelu Bahmu Muhil, kaže da je ajet u kome uzvišen je Allah kaže inna fetahna leke fetham mubina, mi smo tebi dali veliku pobjedu. Kažu da je taj ajet objavljen povodom Hudejbije. Znači, dok si Allah uposlenđe sklopio primirje na Hudejbiji, Meka je bila šta? Boja. Gotovo. Ti si neko pripremio za sebe. To većina učenjaka, znači tefsiri, taj ajet da je vjezan za šta? Za primjere, znači na Hudejbiji. Dobro, imamo ovdje ajet وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَا a koji su veći nepravednici od onih koji brane Allahove džane. A imamo ajet u kome uzvišeni Allah kaže إِنَّ شِرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ širke je najveća nepravda. Kako sad? Širk najveća nepravda, znači mušici su najveći nepravednice, a ovdje ovi su najveći nepravednice. Ko je sad najveći nepravednice? To ima kontradiktornost. Nema. Nema zato što je branjenje, u osnovi branjenje džamija, njihovo devastiranje i rušenje i pustošenje, to je postupak mušika. To je postupak mušika. Pa opet ostaje za, jeli, da je u osnovi može neko to raditi mimo mušika i musliman to može raditi. Ali se time ugledao na koga? To kaže poslanik, nemojte se vratiti nakon mene u nevjerstvo da ubijate jedne druge. Hoće biti ime nevjernici? Neće, nego nemojte se vratiti, pa činiti postupke nevjernika, ali ubijaju jedne druge. Vi ne smijete ubijati jedne druge, mojte tako činiti. Pa je znači to bi znači bilo značenje. Jer oni, وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَسُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ kako da je Allah ne kažnjava, a oni spriječavaju ljude da dođu do mesdžida, šta? Do mesjidi haram. I kaže uzvišeni Allah azuđan, humul ledine kefaru wasaddukum anil mesjidi haram. Oni vam spriječavaju, znači, prilazak, pa su to njihovi, znači, postup. Tako da nema tu, znači, ovaj, kontradiktornost. I kažu neki braći učenjaci,
svako ko uzurpira muslimansku zemlju, svako ko uzurpira muslimansku zemlju, on je opustošio njegovu džamiju. Njegovu džamiju. Jer, jer poslanik kaže u hadisu وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Meni je džamija, meni je zemlja učinjena da bude čista za namaz obaviti i čisteća za tejemu. U redu. Pa dok si mi uzurpirao moju zemlju, ti si uzurpirao mjesto, moj mesdžid na kome ja mogu šta? وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا. Meni je zemlja učinjena kao šta? Mesdžid. Pa dok si to uzurpirao, ja to mjesto mogu obaviti, ti si blokirao meni, znači moj mesdžid u kome ja da tako mogu i baviti. I ovom ajetu je dokaz da svako ko se bori protiv Allaha i protiv njegovih poslanika i protiv vjernika, da će imati ružnu konačnicu. Jer ovdje se kaže lehum fid dunja hizjun. Njima na dunjaluku pripada hiz, poniženje. Allah će ih poniziti na način kako zna i kako želi te barak dala i o tome ga ne može spriječiti. I zato došlo bez određenog člana. Hizji. Ne znaš kako. Ne nadaju se na način kako će biti ponižen. Nije određena vrsta poniženja, mora biti za svakoga ko se bori protiv mu'mina. A danas su muslimani postale meta, jel tako, kako ko želi najići da ubije muslimana, da prolije njegovu krv i da to bude, ne da neće biti pitan, naprotiv, bit će odlikovan za to što radi. Ali uzvišen je Allah motri na ono što rade nepravednici. Ovo bilo nešto kratko, a eto. Ome nazva u nime mene, ome sađe dobro. To ćemo šalotana na sve trašem narodno. Ruženju Allah ta'ala na sve. Allahu, Allahu.